oblačno vreme sa povremenom kišom danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 6, tokom dana do 13 stepeni. Umeren severozapadni vetar duva brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1014 milibara. Sutra u Novom Sadu nas očekuje promenljivo oblačno vreme. Jutarnja temperatura biće 6, najviša dnevna 15 stepeni. Severozapadni i slab vetar duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak će biti povišen 1016 milibara. Promenljivo oblačno vreme očekuje nas narednih 5 dana u našem gradu, osim u ponedeljak koji će biti vedar i subotu koja će proteći uz hmurno vreme sa kišom. Jutarnje temperature u ovom periodu kreteće se od 4 do 7 stepeni, a maksimalne dnevne biće u intervalu od 15 stepeni u četvrtak do 19 u nedelju. Očekivana biometeorološka situacija može uticati nepovoljno na kardiovaskularne bolesnike i astmatičare. Na raspoloženje i bolovi mišićima su moguće meteoropatske reakcije.